To je pod pojmom garantovanje, znači njihove obaveze održavanje Tako. Funkcionalnosti tog sistema. Funkcionalnost podrazumeva da u određenom realnom vremenu nakon prijave kvarova njihove ekipe izađu i otklone kvar, znači da uspostave javnu rasvetu, znači da svetiljke rade. Taj sistem će biti tek uspostavljen do kraja. Sada se imamo naznake da se počinje da se uspostavlja. Princip će biti da postoji call centar, da li telefonski, da li internet, gde će naši građani direktno moći da vrše prijavu preko tih brojeva svetiljki.